إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاته وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وصلنا من إز drugog temelja, odnosno drugog načela, od tri osnovna načela od Muhammeda Vlehaba, ostalo nam je da obradimo mertebe tosalce, treći stepen islama, a to je ihsan. Dobročinstvo kao najveći vid islama. Potom smo već govorili da po tekstu hadisa Džibrila, gdje je navedeno gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovarao Džibrilu na to šta je islam, šta je iman i šta je ihsan. U tom hadisu je došlo znači, da je na najvećem stepenu islama ispoljavanje, praktikovanje islama u vidu ihsana. Muhammed Abdul Vehab je u tom dijelu rekao ruknun vahidun, da je ihsan jedan temelj. وهو أن تعبد الله وحده كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Kaže, to je jedan temelj, jedan rukn, a to je da obožavaš Allaha jednog jedinog, كأنك يراه, kao da ga vidiš, pa ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. S tim da je, rekli smo u komentaru, šejh Salih Osajmi rekao da je bliže ispravnije da se kaže da ihsan ima dva temelja. Koja dva temelja? Prvi, en ta'budallah. Prvi, da obožavaš Allaha dželešanu. A drugi, en yekune iqa'u tilkel ibade, da sprovođenje tog ibadeta bude ala meqamil mušahede evl murakabe. Znači, sprovođenje ili ispoljavanje tog ibadeta da bude na način mušahede, kao da vidiš Allaha dželešanu, ili drugi vid, a to je murakabe, a to je da znaš da si svjestan da si ti pod kontrolom Allaha dželešanu, da te vidi i da čuješ sve što radiš. I bliže ispravno je ovo što kaže šejh Salih Osajmi, da je riječ u stvari o dva rukna. Znači, osnovni rukn to je da obožava Allaha dželešanu, a drugi na način kako da ga obožavaš. Znači, ovaj treći stepen islama, ihsan, kao što su pojasnili i komentatori ovog hadisa Džibrila, da je to u stvari najbolji vid ispoljavanja islama. Ako bi za nekog htjeli reći, znači, da najbolji način ispoljava islam, da živi na najbolji način kao musliman, on bi trebao biti na stepenu ihsana. Ihsana, znači, kao što je ovdje opisano, u osnovnom tekstu hadisa je došlo to. Vidjet ćemo poslije taj tekst hadisa, a to je da obožavaš Allaha dželešanu kao da ga vidiš. Ako se sjećate prilikom komentara Džibrila u 42 nevjeva hadisa, da smo govorili o značenju i poimanju toga. Šta znači ove dvije stvari koje došlo u hadisu? Da obožavaš Allaha dželešanu kao da ga vidiš, pa ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Da li je, koja je razlika između toga dvoga i kako da se shvati ona dva mišljenja koja smo spomenuli. Da li u tom mišljenju, da li to znači, znači ili na ovaj ili na ovaj način, čemu u komentaru šejh Salih Usajmi naginje tome, znači. Ili da ga obožavaš na ovaj način kao da ga vidiš, ili na drugi način da si svjestan da si pod njegovom kontrolom. To je jedan vid, a drugi je u stvari da nastojiš da ga obožavaš kao da ga vidiš, pa ako nisi u stanju, početno stanju, dok si još u fazi izgrađivanja svoje islamske ličnosti, pa da postepeno se treniraš, vježbaš, da ideš na manju fazu, na manji stepen, na to je da si svjestan da si pod njegovom kontrolom, pa da se onda postepeno, kad se učvrstiš na toj fazi, na tom stepenu, podigneš na stepen
obožavanje Allaha dželešanu kao da ga vidiš. Šta to znači da obožavamo Allaha dželešanu kao da ga vidimo? Ovdje nije detaljnije spominjao Šejh Salih Usajmi, mi vraćamo se na njegov komentar, nego ja sam ovdje donio i komentar od Šejha Ibn Utejmina, gdje on govori malo detaljnije o ovom ihsanu, pa kaže što se tiče ihsana u smislu obožavanja Allaha dželešanu i ibadet ila, kaže ovaj prvi vid da obožava Allaha dželešanu kao da ga vidiš, kaže kao što je došlo u tekstu hadisa, kaže to je u stvari, kaže da ibadetul insan rabbehu, da insan obožava svoga gospodara, kaže kao da ga vidi, kaže ibadetu taleb wa shauq, ibadet traženja, da imaš potrebu, žudnju za Allahom dželešanu, ljubav prema Allahom dželešanu, da to radiš iz ljubavi prema njemu. Znači ibadetu talebu wa shauq, kaže u tom ibadetu, u ibadetu traženja Allaha dželešanu, onom što radiš od dobrih djela, da tražiš Allahovo zadovoljstvo, da imaš čežnju za Allaha dželešanu, ljubav prema Allaha dželešanu, kaže jeđid insan mi nefsihi hatan aliha, kaže čovjek ako tako obožava Allaha dželešanu, on u sebi samom nalazi posticaj na takav ibadet. Jer kaže li ennehu jatlabu hada ledi juhibu, jer on kaže traži ono koga želi, to je Allaha dželešanu, u onom sa čim je Allaha dželešanu zadovoljno, naravno. Kaže fehuwa ya'buduhu kennehu yarahu, pa ga obožava na taj način kao da ga vidi. Yaqsiduhu wa yunibu ilayhi, znači ciljan radnje koje radi, dobra djela koje radi, cilja, on ciljano ih radi radi Allaha dželešanu, vraća se Allahu dželešanu, približava se Allahu dželešanu sa dobrim djelima koje radi. I to mu je osnovni vid bivstvovanja. I u tome uživa i zbog toga živi. Najveći vid stepen obožavanja Allaha dželešanu, to je ovaj vid. Da obožavaš Allaha dželešanu sa ljubavlju, sa čežnjom, sa potrebom da se prepustiš tome, da uživaš u tome. Naravno, pored onog drugog, jel, što će ovdje spomenuti Šejh Salih Usajmi, spomenut će ta dva osnova u ihsanu. Dva osnova u ihsanu prema gospodaru. Spomenut ćemo i poslije, inšallah. A ovaj drugi vid, kaže Šejh Ibn Utejmin, kaže fa in lam takun tarahu, ako ti ne vidiš Allaha dželešanu, znači ne možeš biti na tom stepenu da ga tako obožavaš kao da ga vidiš, kaže fa innahu yarak, znači znaj da on tebe vidi pod njegovom si kontrolom, pod njegovom prismotrom. Kaže to je ibadatul harb wal khauf, kaže to je ibadet bježanja i straha. Kako bježanje straha? Znači, to je, kaže, mertebe tanije, niži stepen ili drugi stepen ihsana. Kaže, da obožavaš Allaha dželešanu, pošto ga nisi na stepenu da ga vidiš i da tražiš ga, ciljaš ga sa svojim ibadetom, a onda, kaže, dolazi na drugi stepen, a to je, kaže, da se sa ibadetom, da činiš ibadet, obožava Allaha dželešanu, ta'buduhu ibadete haifi minhu, obožavaš ga ibadetom ono koji se boji Allaha dželešanu. Haribun min adabihi wa iqabi, bježeći od njegove kazni, znači bježiš od njegove kazni, bježiš od Allahovog proklestva, bježiš od onog sa čime nije zadovoljan. Znači, hoće da kaže da ova dva vida ihsana imaju ogromnu razliku. Prvi vid je da obožava Allaha dželešanu na stepenu ljubavi, čežnje, potrebe za Allaha dželešanu i time se posvetiš. I u tome, to je vid, znači približavaš se sa dobrim djelima, sa ljubavlju, sa čežnjom, sa zadovoljstvom. A ovaj drugi je da bježiš, znači od straha prema Allaha dželešanu. Zašto strah? Zato što si svjestan da te Allaha dželešanu vidi, da si po njegovom kontrolom, da ne možeš ništa raditi, a da to ne zna, da ne možeš ništa misliti, a da on to ne zna. I onda boje se njegove kazni, znači činiš ibadet i pokoran si mu. To je niži stepen. A naravno, on se ispoljava u vidu ispunjavanja vađiba, mustehabata, ostavljanja harama, mekruha i tako dalje. Dobro. Ima još stvari koje spomenuo Ibn Utejmin, vraćamo se poslije na to. Šejh Salih Usajmi, komentarišući ovaj stepen, treći stepen islama, kao najveći vid islama. On kaže, ihsan šerijatski znači, kaže, isalu nefi. Kaže, dostavljanje neke korisne stvari.
وَمَحَلُّهُ مَخْلُوقُ دُونَ خَالِقِ. I kaže, kome se dostavlja korist? Kaže, korist se dostavlja stvorenju mimo Allaha Dželešanu. Mi ne možemo koristiti Allaha Dželešanu. Znači, nismo mi stvoreni da mi činimo korist Allahu Dželešanu. Allah Dželešanu nema koristi od nas. Kad smo bili svi pokorni i svi nepokorni. Kao što je došlo u tekstu hadisa koji bilježi Muslim u svojem sahihu, uvršteno 40 nevevih hadisa. To je prva definicija. Kaže, druga definicija, znači to je prva definicija, znači da je ihsan, otvar, to je kod nas prevede kao dobročinstvo. Šta znači dobročinstvo? Znači da činiš nekom dobro. Obično to dobro koje čini odnosi se na stvorenje. Znači stvorenje, kada čini dobročinstvo nekom drugom, čini stvorenje dobročinstvo. Ne može činiti Allahu Dželešanu dobročinstvo. To je prvo tumačenje dobročinstva. I ono je kod nas najrašenije. Kad neko kaže da je muhsin dobročinitelj, misli se da čini dobra djela stvorenjima oko njega. Svejedno od ljudi, životinja i tome slično. Druga definicija ihsana, itqan wa ijadu shay mahalluhu khaliq wal makhluq. A to je, kaže, itqan znači nešto savršeno, potpuno, precizno, u najboljem vidu i obliku da se nešto uradi. Kaže, mahalluhu makhluq, a to se ispoljava prema stvorenju i prema khaliqu, tvorcu, Allahu Dželešanu. Znači da činiš ihsan na najbolji, najpotpuniji način, naravno činići dobra djela, to možeš činiti prema stvorenju. Međutim, prema stvorenju, prema tvorcu Allahu Dželešanu, na koji način? U smislu znači, ispoljavanja ibadeta. Onom što Allah Dželešanu naredio. Da izvršavaš na najpotpuniji, na najbolji način. Da obožavaš Allah Dželešanu. A onda je nakon toga spomenuo, pardon, pošto je ovdje riječ, ciljano je ovdje, znači po tekstu hadisa, nije ciljan ihsan dobročinstvo. Znači, nije ciljano ovdje, kaže murad minhuma fi kelamil musannif, kaže, ovo što je htio autor, Muhammed Abdul Vehab, u ovoj mertebi, kaže, ne misli se na ovaj činjenje dobročinstva prema stvorenjima, nego ihsan ila khaliq, nego dobročinstvo prema tvorcu, prema Allahu Dželešanu. A šta to znači? Kaže, to znači koji su oblici, koji su vidovi to ihsana prema Allahu Dželešanu. Prvo, kaže, opći, kaže, din eledi bu'ita bi Muhammed. Dobročinstvo prema Allahu Dželešanu, u stvari vjera, da slijediš, praktikuješ vjeru sakon došao Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Na koji način? Haqiqahu itqanul batin wa zahir. Znači, potpunost i savršenstvo i unutrašnjih dijela čovjeka i vanjskog dijela čovjeka, te abuden illahi, obožavajući Allaha Dželešanu sa šerijatom, koji je objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Fi maqamin mushahada wa muraqaba, na stepenu mushahada, kao da vidiš Allaha Dželešanu. I kaže evvel muraqaba, ili na stepenu da si svjestan da se bojiš Allahove kontrole nad tobom i da činiš, znači, ibade, dobra djela, zato što znaš da si pod kontrolom Allaha Dželešanu. To je prvi vid, kaže. A drugi je vid, znači ovo je opći vid ihsana. Drugi specifičan vid ihsana, kaže, itqanul i'tiqadatul batine wa amalu zahire. Kaže, savršeno ispoljavanje unutrašnjih uvjerenja, znači imana, wa amalu zahire, i vanjskih dijela, a to je islama, vanjskih dijela koje je vađib da se radi, koji su propisani ruknovi islama. Kaže, wa huwa al-maqsud idha qurina al-ihsanu bil islam wal iman. A kaže, to je cilj, na to se misli, kaže, kada se na jednom mjestu spominje i islam, i iman, i ihsan. Ovo drugo, jel? Ovo drugo značenje. Da se pod ihsanom misli, znači, na najpotpuniji način da ispoljavaš vjeru islam. Znači, ona unutrašnja uvjerenja i vanjska dijela koja radiš. Svejedno, znači, ono što je naređeno spram stvorenja ili što je naređeno spram Allaha Dželešanuhu. A onda kaže nakon toga, kaže, al qadr al vađib muđziju min ihsan mal khaliq jeđu il aslin. Kaže, koji je to nivo i stepen koji je vađib da se čini ihsan prema Allahu Dželešanu. Muđziju, koji je dovoljan, znači, koji je dovoljan da se tretira da si ti izvršio ihsan. Naravno, kao treći najveći vid islama. Kaže, vraća se na dva temelja, na dva osnova. Na dva asla. Kaže, prvi je ihsan, dobročinstvo prema Allahu Dželešanu, fi hukmihi l-qaderi.
Kaže, dobročinstvo, ihsan prema Allahu Dželešanuhu u njegovom kaderu, odredbi. Kaže, bi teđemul bi sabr ala laqdar bila džeza vala tesahut. A to je, kaže, znači, ihsan, dobročinstvo prema Allahu odredbi. Kaže, a to u stvari, kaže, da se okitiš saburom na ono što te zadesi od kadera. Bez prigovaranja, bez ljutnje, bez srdžbe, bez prigovaranja i tome slično. To je u obliku, znači, ihsana u kaderu. Drugi asil kaže, ihsan, dobročinstvo, prema Allahu Dželešanuhu fi hukmi šerij, prema šerijatskom propisu, odnosno naredbama koje su došle. Šta to znači, kaže, bim ti sali haberihi bi tasdik, a to je, kaže, da se odazoveš vjerovanju onom što se obaviješten, što je došlo u Kur'anu sunnetu, kaže, isbatim nefim, potvrđuješ ono što se potvrđuje, negiraš ono što je zanegirano širijskim tekstovima, kaže, u emtitalu talebihi, i da se odazoveš zahtjevima Allaha Dželešanuhu i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, bi fi'alima murad, izvršavanjem naredbi, u terkil muharramat, ostavljanju harama, u i'tiqadu halil halali, kaže, i da si ubijeđen da ono što je halal, da je to halal po islamu, po šerijatu. Na ova dva načina, znači, ovdje šejh Salih Usajmi pojašnjava da u stvari ihsan se ispoljava praktično rečeno, kad neko rekao, dobro, ne kontam ja ovu, da završavaš Allah rečeno kao ga, ga vidiš, ili ako ga ne vidiš, on tebe vidi, ja tu ne kontam. Praktično bi to bilo u stvari da je, da se vraća na ove dvije stvari. Da budeš muhsin, dobročinitelj, znači prema Allahovoj odredbi, a to je, znači, da najmanji vid dobročinstva tu da podnosiš njegov, da podnosi njegov kader sa saburom, šta god se dešava. Bilo koji musibe, tabelaja, iskušenja, siromaštva, bogatstva, položaja, ne položaja i tome slično. Drugi vid je, znači, ihsan, dobročinstvo prema Allahovoj, znači, naredbama, odredbama, šerijaskim odredbama, odnosno naredbama i zabranama i uvjerenjima koje trebaš biti uvjeren. A u stvari sve to na najbolji, na najboljem obliku, na najboljem vidu da to ispoljavaš. Znači, ovo je bilo konkretno u stvari što to znači ihsan. U stvari vraća se to i na ono prethodno što smo govorili, što sadrži istovremeno i islam i iman, međutim u ihsanu u stvari to na najboljem obliku. Na najboljem obliku, to bi neko, ako neko htio reći da kaže, dobro, može to još malo plastičnije i praktičnije da bude, to bi može rekao ono, kad mi rekli ljudi evlije, ljudi od kerameta koji stvarno svojim pojavom, svojim radom, svojim životom, znači ispunjeno si dobrim djelima. Znači, ispunjeno si dobrim djelima u smislu spojeno i sa znanjem i sa dobročinstvom, koji se ispune tome, tome predaju najboljem obliku da se to može podvesti, znači pod ono što se tretira pod, pod ihsanom. I ovdje što smo malo prije spomenuli, znači ispravno da ovdje je riječ o dva rukna, o jednom ruknu, a to je jedan rukn da obožava Allahšana, a drugi način kako ga obožava, kako ovdje spomenuto ovdje, kako spomenuo Muhammed Adolveha. Nismo napomenuli ovdje, znači kada nastupi namaz, a već se uči je znao tako, kada nastupi namaz, mi ćemo još da održimo, da što svi ko hoće da ide u džamiju, ehlan vesehlan. Znači još ćemo produžiti 10-15 minuta, ders, da završimo ders, pa ćemo klanjati ovdje, pauza 10-15 minuta, pa ćemo nastaviti drugi ders. A tako smo planirali, ša. Dobro, da nastavimo. Muhammed Abdulvehab je ovdje naveo određene ajete s kojima dokazuje ihsan, ovaj stepen islama. Kaže, vodelidu qavle ta'ala, dokaz za ovo da je treći stepen ihsan i da je njegov rukn da obožava Allahšanu kao da ga vidiš, ako ga ne vidiš, on tebe vidi. Dokaz, zato su riječi uzvičkom, ome yuslim vajhahu ila Allah. Kaže, i onaj ko preda svoje lice Allahu svana ta'ala. Vahu wa muhsin, a on je muhsin. Znači, riječ direktno govori ovom ovdje, on je muhsin. Dobročinitelj. Faqad istamsaka bil urvati l-wuthqa. Kaže, on se uhvatio čvrstog užeta. Kojeg užeta? Znači, ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu. Što je došlo u vahju. Pojavite ovdje u ovom ajtu direkt, znači spominje se riječ muhsin, što znači govori o ovoj temi. Znači govori o ovoj temi, o kojoj temi? Ihsana. A ko je onaj, kaže, yuslim vajhahu, onaj ko preda svoje lice Allahu Dželešanuhu, znači potpuno se preda, na najpotpuniji način se preda, preda ispoljavanju vjeri islama. Drugi ajet kaže, wa qawluhu ta'ala, i riječi uzvišenog, inna Allaha ma'a alladine taqav, walladine hum muhsinun.
zaista Allah dželešanu s onima koji ga se boje, odnosno koji se čuvaju njegove kazne. وَالَّذِينَ هُمْ مُحْسِنُونَ I oni, kaže, koji su muhsini. Koji su muhsini. A ovdje, znači, značenje ihsana se odnosi, on dokazuje s tim, dokazuje s ovim ajetom, da se odnosi na ovaj treći stepen, najveći stepen vid ispoljavanja islama. A to je, znači, a to je da obožavaš Allahu kao da ga vidiš, ili ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Također, kaže ajet, وَقَوْلُهُ تَعَلَى وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ Onaj ko se osloni na Allaha dželešanuhu, on mu je dovoljan. Kakve to veze ima sa ihsanom? Kaže ovdje Salih Husajmi, ima veze ovdje sa time, kaže zbog toga što kaže osoba, veđhu dilale, kako to ukazuje, kaže da to bude, može biti dokaz za ihsan, kaže da ovdje osunac na Allaha dželešanuhu sadrži u stvari tafidu amri ilallah. Kaže, prepušaš svoju stvar Allahu dželešanuhu. Kaže, وَإِنَّمَا يُفَوِّدُ الْأَمْرَ إِلَى اللَّهِ مَنْ عَبَدَهُ A kaže, prepušta svoju stvar Allahu dželešanuhu onaj koga obožava mu šahedet, onoga koga obožava kao da ga vidi u smislu sa ljubavlju, sa čežnjom, sa potrebom. A mu rakaben ili ga obožava na taj način se boji njegove kazne. Bježeći, znači od njegove kazne, izvršava ono što je obavezan da izvrši. فَإِنْ لَمْ يَكُنْ عَبِدًا لِلَّهِ عَلَى مَقَامٍ مُشَاهِدٍ وَمُرَاقِبٍ kaže, ako nije na stepenu da obožava Allaha dželešanuhu, da bude rob Allaha dželešanuhu, na stepenu kao da gleda Allaha dželešanuhu ili da je svjestan da je pod kontrolom Allaha dželešanuhu, lem yekun mufawwidan amrahu ila, kaže, takva osoba nije prepustila svoju stvar Allaha dželešanuhu. Vahadi haqiqatu ihsana, kaže, a to je suština ihsana, suština dobročinstva. Kaže, febane vađu delalete, aj, kaže, iz toga proizilazi značenje ovog ajta, kako se sa njim može dokazivati pitanje ihsana, jer nigdje u ajtu nije spomenut ihsan ili mohsen. Također kaže, وَتَوَكَلْ عَدَ الْعَزِيزِ الرَّحِيمِ أَلَّذِي يَرَاكَ هِينَ تَقُومِ Jeslon se na moćnog i milostivog, أَلَّذِي يَرَاكَ koji te vidi, هِينَ تَقُومِ koji te vidi kada ustaniš, koji te vidi kada ustaniš i obavljaš ibadet, klanjaš namaz. وَتَقَلُّبَكَ فِي سَاجِدِ koji kada se ti krećeš, prevrčeš, odnosno kada činiš seđdu, innehu huve samiul alim, on je onaj koji sve čuje i sve zna, kao što došlo u suri Švara. Šta je ovdje dokaz? Dokaz je ovaj dio. Eledi jarake hine takum. Koji te vidi, znači po njegovom, ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. On tebe vidi šta radiš, kako se ponašaš i kada nikog nema. I zna šta je u tvojoj duši, šta je u tvojoj nutrini. I ajet kaže, voma takunu fi še'nin, وَمَا تَتْلُ مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ kaže, ti ne radiš neku stvar, kaže, niti učiš nešto iz Kur'ana, وَلَا تَعْمَلُونَ مِنْ عَمَلٍ kaže, niti radite neko djelo, kaže, إِلَّا كُنَّا عَلَيْهِ شُهُدًا da mi nismo prisutni, svjedoci tome, إِذْ تُفِيدُونَ فِيهِ kaže, إِذْ تُفِيدُونَ فِيهِ kaže, dok vi kaže, شَعَرْتُمْ تَعْمَلُونَ فِيهِ وَدَخَلْتُ فِيهِ kaže, a vi, kaže, ta melune fiha, a vi radite to djelo i ušli ste u to djelo i činite to djelo, a mi smo prisutni, mi smo svjedoci tog djela, odnosno direktno govori o tome, o tom stepenu, da je Allah dželešanuhu, da je Allah dželešanuhu sve pod njegovom kontrolom, da je Allah dželešanuhu prisutan na način kako spomenuto u kuranskom ajetu. Uglavnom, ovi ajeti koji spomenuo ovdje, znači, govori, svi njima se, znači, na ovaj ili onaj način dokazuje vrsta ihsana, ili ova prva ili ova druga ihsana, kako smo spomenuli, na koji način se to tumači. Šejh ibn Utejmin je ovdje, što se tiče ihsana, on je malo na drugačiji način spomenuo, rekli smo ovdje da je šejh Salih Usajmi spomenuo te dvije vrste ihsana, ihsana prema stvorenjima, dobročinstva prema stvorenjima, prema Allahu dželešanu. Naravno, Allah dželešanu nema potrebe za našim ihsanom, nema potrebe da mi njemu činimo dobra djela, nego korist se vraća na nas same. Šejh Usajmi je ovdje spomenuo, kada je spomenuo, znači, vrstu ihsana prema stvorenjima, pa kaže, ta vrsta ihsana prema stvorenjima može biti u metku, da nekom pomogneš u metku. U metku u smislu prvo ono što je naređeno da se izvršava od zekata, od sadake, sadekatul fitra i tako dalje, pomaganje, izdržavanja porodice, sve oni stepeni koji su došli, propisani, koji su vađib, koji su farzovi, do onih koji su vid dobročinstva.
sve to izvršavaš, znači da izvršavaš, to potpada pod vrstu ihsana, u imetku. Pa onda kaže u džahu, u gledu. A to u stvari da se za nekog zauzimaš, da budiš koristan s te strane, pa ako si ti poznat i utjecan, da nekom pomogneš sa te strane i time si muhsin dobročinitelj, pomažeš sa te strane. On navio ovdje primjere kao činjenje šefata, da neko ugledan, poznat, čini šefat, zauzima za nekog drugog kome to treba u nekoj instituciji, bilo u vlasti, bilo u školi, bilo u firmi i tome slično. A time pomažeš osobu koja zaslužuje se pomogne, ne da bi prevario i pravio štele nepravedne. Također, kaže, u znanju. Ihsan u znanju, da dostavljaš znanje, ako ono koje ti posjeduješ znanje, da ga prenosiš na druge. Poučavaš ga kroz halke, kroz međalise, sjedinje, određena druženja i tako dalje, da prenosiš ono znanje što imaš kod sebe. Što je vid ihsana prema stvorenjima. Također, kaže, svojim tijelom. Onda je onda navio te vrste ihsana. Znači, kaže, u imetku, u ugledu, u znanju i kaže u tjelesnom ihsana, dobročinstva. A tjelesno dobročinstvo u stvari misli svude fizički rad, da pomogneš nekom na fizički način, da mu pomogne, kao što došlo, kaže tekst u hadisa, kaže tu'inu ređule fi dabetihi, da pomogneš nekog čovjeka u njegovu jahalicu, odnosno da on uzjaše jahalicu, otahminu aliha, da mu pomogne, odnosno uzjaše jahalicu. Kaže au terfu aliha meta'ufa, da pomogneš nekom da podigne svoje stvari, da podigne na jahalicu. I u tom kontekstu, znači, neki fizički okretan rad da nekom pomogneš, potpada pod vid ihsana i dobročinstva. On je spomenuo ovo sa strane, znači, tog vida prema stvorenjima. Praktično je spomenuo. A ovaj drugi vid prema Allahu Želešanu, to se vraća na ona dvije vrste ibadeta. Prvi, kao da vidiš Allahu Želešanu, osnovno da ga obožavaš sa ljubljaju, sa čežnjom, sa potrebom. I pretvoriš svoj život u takav vid življenja i opućen prema Allahu Želešanu. Da se prepustiš tome, da ti je cilj to da živiš da tako i da se vraćaš Allahu Želešanu, da se približavaš sa dobrim djelima. Drugi vid koji je niži od prvog, a to je da obožavaš Allahu kao da, ako ti njega ne vidiš, da on tebe vidi, a to je murakaba, da si svjestan da si pod kontrolom Želešanu, znači ti radiš dobra djela i ibadete, zbog toga što se bojiš Allahove kazne. Kloniš se harama jer se bojiš i njegove kazne, da ne završiš u džehennemu, ne budeš kažnjen i na dunjaluku i na ahiretu. To smo već spominjali. Znači, na isti način objašnjavaju jedan i drugi šejh ovo što ovdje je spomenuto, samo što je navedeno, šejh Ibn Tejmije navodi konkretne primjere, a šejh Salih Usajmi je spomenuo na, možemo reći, donekle neki naučni način sa definicijama i tome slično. Muhammed Abdul Vehab, nakon što je naveo skupinu ajeta, navodi dokazi sunete, kaže vodelinu mine sunne, kaže dokazi suneta za spomenuto, a on će u stvari ovaj hadis iz suneta spomenuti, a to je hadis Džibrila, spominje kako dokaz za sve spomenuto do sad, znači, i za stepen islama, i imana, i ihsana. A taj hadis, mi smo ga već spominjali u komentar 40 nevevi hadisa, a hadis Džibrila, od Omer radijan benima nahnu džudusu inda Rasulas, kada smo mi sjedli kod Allahu poslanika sasnali jednog dana, pa je došao neki čovjek i tako dalje, da ne spominje taj hadis. Znači, u tom hadisu, u stvari, kompletno ovo poglavlja vjere islama, šta je vjera islam, je zasnovan na ovom hadisu Džibrila. Zato je taj hadis jako bitan. I ne zamislio da neko bude muslima da poznaje taj hadis, jer u njemu su sadržane osnove poimanja islama, i imana i ihsana na način kako je to pojašeno. Na kraju hadisa je to došlo kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao poslanika nakon što je prošlo određeno vrijeme, u nekim rivajetima što je prošlo 3 dana, pitao Omer, jel znaš ti ko je bio onaj što je pitao? Pa on rekao, ne znam, Allah Rasulullah alam, Allah njegov poslanik najbolje znaju. On rekao, a da Džibril, džajakum, kaže, ovo je Džibril, došao vam je, jo alimu kum, da vas pouči vašoj vjeri. Što znači da ovo što spomenuti, to je vjera naša. To su temelji vjere naše. I već smo to spominjali, znači da čak po ovom hadisu radi, uglavnom većina islamskih sekti radi po ovom hadisu i oslanja se na njeg u poimanju osnova vjere. Naravno, osim oni batinija koji su ošli jako daleko, još su veliki dalale. Ibn Tejmije ima još neki detalja koji je spomenuo, koji su već ulazi u sferu detalja nekih vezani za šta je to ibadet, kako se obožava žanu, iz čega se sadrži ibadet, da ibadet u stvari gajet, vrhunac, ljubav prema Allahu Dželešanu. I kaže ma'zuli, sa skrušenostu, poniznosti prema Allahu Dželešanu. To dvoje se mora spojiti da bi neko ispolio ibadet.
da bi se tretiralo nešto, nešto što se radi ibadetom. Uglavnom, znači, ovo poglavlje se završava s ovim što smo spomenuli, pošto hadis smo ovaj komentarisali iz 42. hadisa, nema potrebe ga ponovo ponavljamo, a on je dokaz za sve ono što spomenuto u ovom u drugom načelu. Sljedeće predavanje, znači vezano s tri načela, dolazi nam asl salis, treći temelj, a to je ma'rifetu nebijikum Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a to je spoznaja vaših vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I s time smo završili ovo večerasnje prvo predavanje, pa ćemo nakon akšama nastaviti dalje. Molim Allah dželešanu da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.